Gradonačelnica Svetlana Milovanović prisustvovala je smotri mehanizacije i ocjene pripremljenosti javno-komunalnih preduzeća za obavljanje poslova iz programa rada zimske službe. Tom prilikom je ocijenila da su nadležna preduzeća u potpunosti spremna za rad i da se u skladu sa tim očekuje da će sve zimske službe u gradu adekvatno funkcionisati u zimskoj sezoni. Tako da smo spremni za predstojeću zimsku sezonu. Prema najavama koje pratimo Hidrometeorološkog zavoda Srbije, nastupa nam hladan period sa snegom, evo, već za 15 dana, tako da što se tiče Sremske Mitrovice sve je u redu. Zimska služba raspolaže sa dovoljno vozila i mašina, a obezbeđeno je 350 tona industrijske soli za posipanje po putevima kao i 200 tona rizle. Pa mislim da ćemo ove godine ispuniti sve zahtjeve sugrađana i grada, raspolažemo sa 8 noževa, mehanizacija je sasvim dovoljna da se odradi sve na teritoriji grada Sremske Mitrovice, 200 km puteva kao i svake godine će se raditi. Na kraju je zaključeno da Mitrovica spremno dočekuje sve izazove koji se očekuju tokom zimskog perioda, a za tu namenu iz gradskog budžeta je izdvojeno 45 miliona dinara sa PDV-om, rečeno je u Sirmijum putu.